nemačkim oružjem, izjavila je Annalena Baerbock, ministar spoljnih poslova Nemačke, prenosi portal Tagesschau. Baerbockova ne isključuje mogućnost da bi Ukrajina mogla da napada vojne objekte u Rusiji pomoću nemačkog oružja, ističe portal. Prema navodima portala, ona nije htela javno da govori o dometu sa kojeg bi Ukrajina mogla da gađa Rusiju, jer bi ta informacija mogla da bude od koristi ruskoj vojsci. Podsjetimo, Annalena Baerbock se krajem septembra založila za to da se Kijevu prebace krstareće rakete dugog dometa Taurus, uprkos stavu nemačkog kancelara Olafa Scholza, koji je u više navrata odbacio taj predlog. Ruski predsjednik Vladimir Putin je na sednici Saveta bezbednosti o nuklearnom obuzdavanju predložio da se unese niz pojašnjenja po pitanju uslova primjene nuklearnog oružja. Putin je istakao da Rusija zadržava pravo da upotrebi nuklearno oružje prilikom agresije na nju, između ostalog i ako neprijatelj bude koristio konvencionalno